Na radionici koji su prisustvovali privrednici iz Pirotskog kraja govorilo se o Loro i Nostro doznakama i međunarodnim akreditivima, motivaciji zaposlenih i kreativnom preduzetništvu. U Pirotu smo organizovali druženje sa privrednicima koji jesu ili će biti naši budući klijenti. Cilj nam je da razgovaramo sa njima o nekim interesantnim temama koje su i dobre za njih i važne za nas, u smislu obostrane edukacije u cilju što bolje buduće saradnje. Pričat ćemo o kreativnom preduzetništvu, takođe o akreditivima i garancijama kao, da kažem, našoj vrsti usluge koju pružamo i malo ćemo se baviti temama kako upravljati zaposlenima da oni budu zadovoljni, a kompanija uspešna. Upravo su ove teme koje su privrednici koji će biti učesnici ovog skupa sami odabrali, tako da verujem da će biti korisno. Dodaje da su zadovoljni efektima ovakvih radionica koje organizuju širom Srbije. Mi smo prosto banka koja radi na strategiji da gradi odnose sa klijentima, tako da je ovo jedan tip saradnje koji šire, da kažem, utiče da naša saradnja bude iskrena i kvalitetna, organizujemo je na nivou cele Srbije, tako da posebno u ovom okrugu smo se fokusirali u aprilu i maju, tako da za sada smo zadovoljni obostrano. Radionica u Pirotu organizovana je uz podršku Ugovorne okružne privredne komore Pirot.